Predstavnici Studentskog centra Sarajevo učestvovali su na ovogodišnjoj Balkanijadi 2017 u Tuzli. Na drugim među univerzitetskim sportskim susretima Balkanijada Tuzla 2017, predstavnici Univerziteta u Sarajevu i Studentskog centra Sarajevo ostvarili su zapažene rezultate. Bilo je 12 univerziteta, 12 ekipa, eto mi smo uzeli treće mjesto. Nažalost, u polufinalu smo ispali bolji, ali bila je dobra borba. Sve u svemu dobra organizacija, zadovoljni smo smještajem, hranom, terenima, prevozom, hvala Studentskom centru koji nas je poslao, hvala svima koji su učestvovali u ovom projektu i nadam se da ćemo sljedeće godine također uzeti učešće na ovom takmičenju. Čelništvo Studentskog centra Sarajevo ponosno je na uspjeh svojih studenata. Naši studenti su uzeli učešće u ovom takmičenju, zauzeli su drugo, treće i treće mjesto u više disciplina. Ja moram reći zaista da smo ponosni na naše ekipe koje svakodnevno treniraju na našim terenima u studentskim domovima Bjelave i Neđariće i uvijek ćemo podržati ovakve projekte i dati punu podršku ovim timovima da nastupaju na takmičenjima studentskog karaktera. Manifestaciju pod nazivom Balkanijada Tuzla 2017 organizuju Studentski parlament i Univerzitetsko sportsko društvo Univerziteta u Tuzli u saradnji sa Centrom za sport.